Softball Savez Srbije prezentirao je svoj sport u Sremskoj Kamenici 10. maja u okviru akcije za srećnije detinjstvo. Bilo je puno dece, puno mladih sportista, a šef kabineta gradonačelnika Novog Sada Aleksandar Petrović otvorio je ovaj sportski dan. Grad Novi Sad nije direktan osnivač ovih ustanova i udruženja i organizacija koji su danas uzeli učešće u ovoj manifestaciji, a to su SOS Dečije selo u blizini odavde, to je škola za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović iz Novog Sada, to je dom za decu i omladinu u Ometenu u razvoju u Veterniku i to je još nekoliko udruženja osoba sa invaliditetom ili osoba sa posebnim potrebama. Grad Novi Sad je 100% prihvatio da učestvuje u organizaciji ove manifestacije, što na najbolji način govori o privrženosti gradonačelnika Miloša Vučevića i svih nas koji vodimo ovu lokalnu samoupravu, da i na najeklatantniji način pokazuje i dokazuje da ćemo i dalje voditi računa o sportistima i svima vama koje očito životna sudbina nije bila naklonjena. Novi Sad je bio, jeste i bit će grad sporta. Ovde se promoviše nekoliko vrlo popularnih sportova i nekoliko sportova koji su sa ove perspektive Srbije u povolju. Jedan upravo treba sada da počne, a to je softball. Za to nisam stručnjak, ali za neke sportove jesam. Mi smo juče imali prijem za fudbalere Fudbalskog kluba Vojvodina koji su na 100-godišnjicu, a ovo inače godina jubileja, 100 godina Fudbalskog kluba Vojvodina, 100 godina od početka Prvog svjetskog rata, 150 godina od preseljenja Matice Srpske Budimpešte u Novi Sad. Novi Sad je, inače, a vidim da se ovdje promoviše atletika, Novi Sad je i grad atletike, u Novom Sadu živi jedna Ivana Španović, najbolja sportistkinja Srbije posle Novaka Đokovića. Ja vam želim, ne bih puno da dužim, želim vam prijatno druženje, lepe sportske rezultate i da svake naredne godine dođete u istom ili ovakvom broju, na istom ili sličnom manifestaciju. Softball izazvao dosta pažnje, odigran je prijateljski meč u trajanju od sat i po vremena. Bilo je dosta mladih, bilo je tu i mladih sa posebnim potrebama, svi su oni mogli da vide, da uzmu u ruke loptice, palice, a treneri Milan Đorđević i Kristina Grujičić, oboje sa zvanjem operativni trener softballa, podelili su ekipu između juniorskih i kadetskih reprezentativki, dakle one su bile izmešane. Na kraju je jedna ekipa pobedila drugu sa 5:4. Meč je posmatrao koordinator reprezentativnih selekcija Predrag Stupar, a sudio je Maniša Čanak uz asistenciju Sare Marković, koja je takođe obavljala i funkciju komentatora preko ozvučenja. Za plave su nastupili Katarina Skočić, Sandra Jovanović, Đurđina Stojković, Jovana Jovanović, Marija Savić, Sandra Terzić, Katarina Karić, Teodora Udovičić, Florentina Bedić i Nikol Mesaroš. Za crvene su igrali Ivona Čikoš, Aleksandar Stojković, Katarina Grujičić, Ivana Kuzmanović, Nataša Kostić, Nevena Udovičić, Nevena Kostić, Katarina Kačarević, Marija Novak, Adrijana Jovanović, Kristina Pekanović, Nađ Torma. Čekaj, sad ćemo. Loša lopta. Ne treba ovo. Međa. Ne treba. Čekamo udarac. Promašena lopta. Bazi ruku. Baci. Dobro, ja bagicu odbila. Ja što poneti ovo, pa ne mogu da Udarac ima jedan strajk, jedan bol. Čekamo udarac. Foul bol. Napomenimo foul bol. Lopta van terena. Sada se ne igra. Evo ti oskar pa što onda vidim. Milane! Udarac ima 2 strajka, 2 bola. Sada ima 3 bola, 2 strajka, takozvani full count. Udarac. Aut na prvoj. Sad tamo lepo seti, sad će ih doručati. Dobro? Ideš igra 2!
Evo, ide. Da tu pozmijem dugaricu mojom. Loša lopta. Right. Dobra lopta. Očekujemo udarac. Dobar udarac. Udarimo na aut. Treba skrići na drugu. Otpuš na krila. Ima 3! Slobodno, aj slobodno. Očekujemo udarac. Loša lopta. Pazi na kraj! Udarac. Upućeno u vazduhu. Udarac je znački aut. Pasu dole, igra dole! Igra prvo, sigurno! Dolazi sledeći udarac. Loša lopta. Upućeno na veći vazduh. Upućeno na tigla. Plava ekipa sad ima šansu da osvoji poen. Ajde ti napred. Ajme igra prva! Očekujemo udarac. Loša lopta. Dobar udarac. Udarac je sigurno na drugu bazu. Osvojenih poena. Ajde, Maro! Očekujemo udarac. Loša lopta. Evo nas danas u Sremskoj Kamenici na promociji softbola i nadamo se osnivanju novog kluba. Ovdje smo na prezentaciji sportova u organizaciji Sportskog društva Fruškogorac i nekoliko škola. Zaista zahvalnost gospodinu Savi Strajniću koji je potvrdio da Sremska Kamenica zaista voli sport, gospodinu Lasici iz mesne zajednice, ljudima iz Novog Sada, pre svega savjetniku gradonačelnika, šefu kabineta gospodinu Petroviću i da kažemo posebno ljudima iz Sremske Kamenice. Zaista na otvaranju je bilo mnogo dece, uživali su u softball. Ovdje je naša kadetsko-juniorska reprezentacija mešovito odigrala jednu utakmicu koja još traje i koja će sigurno imati prilike i gledaoci SOS kanala da vide. Evo ne rekla da vi. Levo! Ajmo, Nino! Loša lopta. Ajmo, Nino, ajde, Nino! Ajmo, Nino! Evena, gledaj loptu! Ajde, Evena, daj! Samo je gledaj, samo napred! Ajde, ajde! Dobra lopta. Očekujemo udarac. Loša.
Loša lopta. Prebacio 3 loše lopte, jedno dobro. Znaš kako se to stvari? Četvrta loša lopta, Ugarija dobija prvu bazu. Loša lopta. Malo gol. Hoćeš ti auto, bre, molim. Posle utakmice imat ćemo druženje sa decom iz Sremske Kamenice i okolnih naselja. Ono što je važno da nas je služilo vreme, da smo odigrali jedan super meč i naravno na kraju zahvalnost Snežani Jovanović-Danilovski koja se potrudila zaista da softbolašice naše uživaju. Imali smo od donatora Čips IV i Eliksir Naturu sokove. Zaista je bilo uživanje danas biti u Sremskoj Kamenici, uz Dunav, na ovako lepom terenu. Nadam se da će biti još promocija, inače ovo je sve služi kao igravanje našim reprezentativkama koje pre svega juniorke očekuje Evropsko prvenstvo u Holandiji. Ovako u stranu ja idem. U stranu ovako. Glava ekipa ima 9 igrača. Devojka koja čuči hvata loptu zove se Kečer. Devojka koja mačka zove se Kečer. Druga baza, shortstop, treća baza, levi outfield, centerfield i desni outfield. Devojka koja je bila samo na palici, zato što je pitcher bacio 3 dobre lopte, a ona nije udarila. Čak i Darač kada stane takozvani batter box, dobija 3 dobre lopte i 4 loše lopte. Mogu učesti 3 lopte da udari, ako dobije 4 loše lopte, bit će prošicana na prvu bazu. Tako je, bravo. Ajmo sad čekaj. Ajde, imaš zamek, imaš Ovo se zove foul ball. Kada devojka zamakne, lopta krsne palicu, ali ne ode u teren. Pazi na ban! Ovo je drugi aut. U jednom minutu postoje 3 auta. Kad se naprave ta 3 auta, menja se ekipa koja u odbrani ide u napad i ekipa koja u napad ide u odbranu. Očekujemo udarac da pogledate kako se igra. Može samo lopta. Vidite. Jedno vas. To mi dijete gore. Ajde, odi. Da ide Mirna. Ajde, Bravo!
osnovna prva baza. Možda je Možete sve 4 baze. Veliki broj lokalnih medija ispratio je ovu akciju za srećno detinjstvo. Sa domaćinom je bio sportsko društvo Fruškogorac sa predsednikom Savom Strajnićem, predsednik Softball Saveza Srbije Slobodan Đurić, koji je odnedavno i podpredsednik Balkanske softball federacije, je vrlo zadovoljan sa kompletnom manifestacijom, jer su došli sportisti iz Beograda, Sombora i Subotice, a Softball Savez će nastaviti sa ulaganjem u reprezentativne aktivnosti, naravno uz pomoć Ministarstva omladine i sporta koji finansira programe. Istakao je pored ostalog Slobodan Đurić, odnedavno podpredsednik Balkanske softball federacije. Dakle, bila je to akcija za srećno detinjstvo 10. maja u Sremskoj Kamenici. Pored ostalih sportova, predstavljen je za neki prvi put i softball. Mala ekipa ima jedan aut. Sakljeni, razumiješ srpski. Vidim da se vozi tamo. I ti, kako slabo da? Njih dva su živi. Oni su dobri, vi su dobri po dve. Veći od kamere. Igramo 3! Crvena ekipa se igra po jednom. Ajde da igramo 3! Auto, skolajte vas! Osam. Na treću je aut. Možemo kod teže, ne uzeti ovako pa ćemo vratiti. Očekujemo udarac. Juče je bio 9. maj i manje više cela Evropa je proslavljala Dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu. Danas je 10. maj, mi smo u Sremskoj Kamenici, danas je Dan pobede inkluzivnog sporta i rekreacije. Veliko je zadovoljstvo danas biti u Sremskoj Kamenici na prelepim terenima sportskog društva i fudbalskog kluba Fruškogorac, družiti se sa decom iz ustanova čiji grad nije osnivač i to dobija na značaju. To su ustanove SOS Dečije selo, škola za osnovno i srednje obrazovanje
Milan Petrović iz Novog Sada, dalje Dom za decu ometenu u razvoju i omladinu ometenu u razvoju u Veterniku, a mi smo to podržali 100%. Što samo na najeklatantniji način govori koliko gradonačelnik, gradsko veće i svi mi koji radimo i vodimo lokalnu samoupravu, vodimo pažnju, podjednako posvećujemo svim građanima Novog Sada, ne praveći razliku. A očito ovu decu život i životna sudbina nije mazila. Novi Sad je bio, jeste i bit će grad sporta, a naročito sportova koji se ovde danas promovišu, izuzimam softball, gde upravo treba da počne takmičenje. To su atletika, košarka, fudbal i rukomet. Ja ću poželiti ovoj deci lepu manifestaciju i da svake naredne godine isto ili slično održavaju i da dođu i da se odazovu u još većem broju od ovog današnjeg, a današnji je prilično velik broj. 3, 4, sad. Dobro, niko ne